الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد naše večerašnje druženje ćemo početi hadisom poslanika sallallahu alejhi ve selleme kojeg čovjek treba sve na vrijeme da se prisjeti zbog, kao smo pomenuli, vremena u kojem mi živimo i stanja u kojem se nalazimo. Hadis se nalazi u Sahih Muslimu. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Hadis u prijevodu znači: čovjeku je od zla da on učini toliko zla na ovom svijetu dovoljno da ponizi svog brata muslimana. Znači, kada te neko pitao koliko to zla moram učiniti tokom svog života na ovom svijetu da bude previše, e, ta količina zla se ogleda u tome da poniziš jednog muslimana, da ga omalovažiš. Jednog čovjeka sam. To vrijedi za svakog insana muslimana, bez obzira na kojoj on poziciji bio. A posebno je opasno ako je taj čovjek alim. Ako je taj čovjek posvijetio svoj život za Allahov vjeru, onda je još opasnije da jednog takvog čovjeka diraš. I da ga u usta svoja uzimaš i da njemu pričaš. Također, u jednom hadisu Kuciju stoji da je Allah rekao, da je Allah Azza wa Jalla rekao: men aada li walijan faqad aadantuhu bil harb. Ko uvrijedi mog prijatelja, ja mu objavljujem rat. U jednom hadisu koji bilježi imam Tirmizi, za koji kaže da je sahih, Hasan sahih, kaže da je poslanik alejhiselam jedne prilike među ashabima rekao: gdje je Malik ibn Duhšum? Ashab jedan. Gdje je Malik? Među prisutnim nije bilo Malika i ustade jedan čovjek i kaže: to je munafik, ne voli Allaha i njegovog poslanika. Kaže Muhammed a.s. nemoj to govoriti. Zar ne vidiš da je rekao la ilaha illallah i želijeći time da postigne Allahovo lice? Znači da Allah bude zadovoljan sa njim. Znači, ova bolest u kojoj se mi nalazimo, gdje pojedinci olako, sasvim lagano, čovjeka strpe u džennem. A svoju raju vodi u džennet. U džennetu, po njihovom, njih malo ovdje, 15, 20, 50 i negdje tamo drugo, još 50 i tako dalje. Draga moja braćo, Allahova milost je puno veća od toga. Nemoj sebi dozvoliti da budeš kao ovaj čovjek pred poslanikom, alaih salam, koji je rekao za ovog insana da je munafik. Mislio da je munafik. Ne bez veze. A poslanik alejhi selam ga podučio da taj čovjek koji je govorio la ilaha illallah ima, znači, posebno mjesto. Jer Muhammed selam kaže u hadisu, kaže: zar ne vidiš da je rekao la ilaha illallah želijeći time postići Allahovo lice, zadovoljstvo? I zatim kaže: a zar si zaboravio da je Allah zabranio vatri svaku osobu koja kaže la ilaha illallah želijeći time Allahovo lice? Znači, ovo, ja sam jedan uvod, ja upominjem sebe, znači govorimo o nekom konkretno. Znači govorimo o problemima gdje često dođemo u društvo, znači ne ostaje ni jedan musliman. Pazite, draga moja braćo, mi smo muslimani i ovi ljudi koji su s nama klanjali u džamiji su muslimani. I drugi ljudi koji su na drugim mjestima su muslimani. Svi smo mi muslimani zajedno. Niko nema pravo nikoga mrziti. Nemaš to pravo. Moraš voljeti svakoga čovjeka koji Allah pada na seždu. To je tvoja obaveza. Često vidim u društvu da ljudi sasvim olagano, znači, operu alima daju, pogotovo, to je još lakše, da obično osvijete da ne govorimo. Treba se malo naučiti edebu, čuvati jezik. I za svaku riječ koju držiš svojim ustima, ti si njen vlasnik. Kada je kažeš, postao si njen rob. Zato ćeš riječ odgovarati. Zato naučimo se da ne brzamo, da nas ne ponesu emocije, da se kontrolišemo i da onaj, prije što, bilo što kažemo, sjetimo se ovog hadisa poslanika alejhi selam, u kojem čovjek nekada omalovaži svog brata muslimana zbog njegovog izgleda, načina oblačenja, rečenice koju kaže, onaj, da mu kaže seljačinu jedna.
vidim čovjeka seljaka, sišao sa brda, hoće malo po asfaltu da skače. To Zrenjanin voli da kažu za one koji nisu iz Zrenjanina, koji su sišli sa okolnih sela. To je sve džahilijet. Nije se očistio, nije se odgojio. Dok u tebi postoji 1% ponosa što si građanin, što se rodio ovdje u gradu, ti si džahil 1%. Sve dok se smatraš 1% boljim insanem od nekog brata sa sela, toliko si džahil, procentualno. I to mora da to je naša vjera. Među prvim hadisima koje sam na osnovnom životu naučio, kad sam ošao na školovanje, hadis u kojem Ebu Zer, ugledni Kurejšija, je rekao Bilalu radijallahu anhu, koji je bio rob, kojeg se mogao kupiti na pijaci, nekoliko godina prije tog događaja, rekao mu crnčugo, u današnjem žargonu. Rekao je na kulturni način, ovo sine crne majke, tako je se izrazio. Ovo sine crne majke. Lijepo upakovano, kad opakuješ, pošto je crnčugo. Bilal, radijallahu anhu, znajući šta je islam, da između njega i Ebu Zera nema razlike, odlazi poslaniku, koji se nam kaže, Allah, poslanče, rekao je tako i tako. I pozove poslanika Islana Ebu Zera. I kaže mu, jesi li rekao to? Kaže, jesam. Kaže, ti si čovjek u kojem ima džahilijeta. Kaže, Allah, poslanič, hoće da se opravda. Kaže, ti si čovjek u kojem ima džahilijeta. I Ebu Zera u jednom rivajcu navodi, stavlja svoju glavu na zemlju. I kaže, Bilalu, pogazi je, ona te ponizila. Zato dok u svom srcu imaš imalo omalovažavanja prema bilo kojem čovjeku, muslimanu, koji je iz drugog grada, iz drugog sela, druge boje kože, znaj da je to sve džahilijet koji moraš napustiti. Mi se nekada sažalimo na čovjeku koji je iz Afrike ili neke druge zemlje, vidiš sliku, siromah, ovako sazališ se prema njemu, kao prema svom bratu muslimanu, a onda u istom momentu, poslije pola sata, poniziš jednog muslimana koji je do tebe tu, iz tog susjednog mjesta. Sve to, draga moja braćo, islamom zabranjeno, zbog toga čovjek treba da se toga čuva. Mi smo stali na strane 21.